Brate, šta ste vi ovde radili? Primitizili smo sa Stinkim. Ovde izgleda kao Hiroshim. Johnny, si spreman? Znači je. Priđi ispred. Okej, okay. Malo ispred, super. Dajte mi, neko mi pokaže, vidim kako to izgleda. Da, može. Ja to posle sve vreme sam to htjela da uradim, ali neko ovde, brate, šuri, tipa okay. Sebi, jebeni jevrej. Uvijek! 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 Who's next? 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 Who's Gleka zvonik. Tako, tako kažeš. Mislim da ovo funkcioniše, daj da proveram. Yes! Marko, trebaš mi. What is this? Ali je samo dva... Da da fucking fish. Holy shit, that's a lot of damage. What the fuck? How about a little more? Don't kill me. Sergey, it is done. Run, my f***. Get through to the actual fucking genitive. Because... What the fuck? What the fuck? What is this? No idea. Bruh. Bruh. Check it. Bruh. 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 Johnny. Hey. Dođe vamo. Hoćeš da znaš šta mislim o gej pravima? Šta? Šalim se. Ne, ne. Trebalo je gore. Fuck, jesu bok. Dođi, Johnny. Ajde, što? Dođi, čas. Kralj. Kralj. Najlepša stvar je što je pored svastika. Onda je i sastava. A ispod srpska. Srpska. Imamo francuska sa giljotinu.